Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je za Sputnik da će Srbija u dogovoru sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem imati odgovor na najavu Prištine da će nastaviti sa lobiranjem za priznanje Kosova. Dačić je rekao da ga ne iznenađuje izjava premijera Kosova Abdulaha Hotija da lobiranje nije suspendovano i da je dogovorio saradnju sa međunarodnim partnerima o članstvu Kosova u međunarodnim organizacijama. Mi smo odmah posle objave Grenela rekli da ne verujemo da će se Priština pridržavati dogovora, tako da to za nas ne predstavlja iznenađenje. Oni ne žele nikakav dogovor ni kompromis, oni samo žele da Srbija prizna Kosovo, konstatovao Dačić. Za Srbiju je takvo ponašanje apsolutno neprihvatljivo, naveo on, ističući da će Srbija imati odgovor u dogovoru sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Obustavljanje kompanije lobiranje Prištine za priznanje Kosova bilo je preduslov za nastavak dijaloga koji je objavio američki zaslanik Richard Grenell, dok je deo dogovora bio da Beograd prekine sa kampanjom povlačenja priznanja Kosova.